Poštovani gledaoci, pratite vesti televizije Jasenica za ponedjeljak 26. april. Moje ime je Svetlana Savić. Svečanom ceremonijom u Smederevskoj Palanci zvanično je otvorena fabrika Kyungshin Cable Europe. Obeležavanju otvaranja fabrike i puštanju proizvodnog pogona u rad prisustvovali su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, generalni direktor kompanije Kyungshin Cable Europe Cheo Jae-keun, njegova ekscelencija Hyong Chan Che, ambasador Republike Koreje u Srbiji, predsjednik opštine Smederevska Palanka Nikola Vučen, kao i predstavnici diplomatskog kora i lokalnih i republičkih vlasti. Otvaranjem fabrike u Srbiji kompanija Kyungshin je uspostavila sistem kojim će efikasno odgovoriti na zahtjeve potrošača i tržište lokalizujući sektore kao što su istraživanje i razvoj, proizvodnja, prodaj i servis u Evropi, koje je jedan od tri vodećih tržišta u svetu pored Sjedinjenih Američkih Država i Kine. Kyungshin Cable Europe, Smederevska Palanka, proizvodit će delove za električne baterije automobila visoke tehnologije. Posle gotovo 2,5 mjeseca broj novozaraženih od koronavirusa tokom jučerašnjeg dana pao ispod 2000. U COVID ambulanti Doma zdravlja u Smederevskoj Palanci proteklog vikenda obavljeno je 162 pregleda prvih i kontrolnih. U subotu 20, a u nedjelju 21 osoba se prvi put javila lekaru sa simptomima koji ukazuju na COVID-19. 24. aprila testirane su 22 osobe, 9 je bilo pozitivno. Obavljeno je 8 PCR testiranja, 3 osobe su bile pozitivne. 25. aprila testirano je 29 osoba, 7 je imalo pozitivan test. U dečjem i školskom dispanzeru Doma zdravlja u nedjelju je testirano jedno dete je bilo pozitivno. I u opštoj bolnici Stefan Visoki posljednjih dana smanjen je broj prvih pregleda pacijenata sa simptomima koji mogu ukazati na virus COVID-19. Potvrdu ove informacije dao nam je dr. Nikola Petrović, lekar na COVID-1 odeljenju opšte bolnice Stefan Visoki u Smederevskoj Palanci. Situacija je u principu povoljnija, preovladava broj kontrolnih pregleda u COVID ambulanti opšte bolnice Stefan Visoki i ljudi koji dolaze imaju ipak nešto blažu kliničku sliku, no u periodima kada je epidemija COVID-om dostizala svoj vrhunac. Dakle, pacijenti imaju uglavnom povišenu telesnu temperaturu, respiratorne tegobe i naravno gastrointestinalne. Trebalo bi napomenuti da pacijenti sada već se dosta češće javljaju lekaru u COVID ambulanti pri domu zdravlja. Tu se započinje sa laboratorijskim analizama, njihovim pregledom i procenom dakle, da li se radi o kliničkoj slici koja zahteva pregled lekara na infektivnom odeljenju ili bi to ipak uz neku kućnu samoizolaciju i neku simptomatsku terapiju ipak moglo da prođe nekako sa lakšim oblikom. Evo, kažete da pada broj i kod vas u bolnici. Koliko na sva četiri odeljenja otprilike ima sada pacijenata? Varirao je broj, ali taj broj je nekako oko 120 pacijenata na sva četiri COVID odeljenja. Tu imamo dakle jedinicu intenzivnog lečenja gde su pacijenti koji zahtevaju intenzivniju kiseoničnu suplementaciju, neinvazivnu ventilaciju, tako da tu su pacijenti također koji imaju dosta komorbiditeta i kod kojih je ta klinička slika došla u progresiji i jednostavno više nisu za kiseonik koji bi se dobio preko nazalnog katetera ili preko maske, već mora da radi, dakle, pomoć mašine. Na glavnom vakcinalnom punktu u Smederevskoj Palanci Apoteka zdravlje u toku je vakcinacija svih zainteresovanih bez prijeve raspoloživim vakcinama u trenutku dolaska na punkt Pfizer i Sputnik V. Iz Doma zdravlja Smederevska Palanka pozivaju zainteresovane da dođu na punkt i prime vakcinu za koju su iskazali interesovanje. Revakcinacija se kontinuirano nastavlja, vakcinišu se sve osobe koje su pozvane od strane e-uprave iz Beograda putem SMS-a i mail poruke. Ministar financija Siniša Mali je izjavio da će od 12. maja krenuti isplata od prvih 30 evra svim punoletnim građanima koji se do tada prijave za nju putem portala Uprave za trezor.
Mali je izjavio da će penzioneri finansijsku pomoć početi da dobijaju 6. maja, a da će dan kasnije početi uplate svim punoletnima koji se nalaze na odsluženju zatvorske kazne i nezaposlenima. Ove tri kategorije građana neće morati da se prijavljuju za pomoć, podsjetio je ministar. On je također dodao da prijave punoletnih građana za dve uplate od po 30 evra počinje 28. aprila. Svečanom dodelom zahvalnica učesnicima i pokroviteljima u Smederevskoj Palanci je završena međunarodna likovna kolonija Palanka u oku umetnika, mesta vredna pamćenja. Na završnoj svečanosti učesnicima kolonije se obratio Rodoljub Stanimirović, zamenik predsjednika Skupštine opštine Smederevska Palanka. A u holu Centra za kulturu Masuka u Velikoj Plani sutra 27. aprila biće promovisana stručna katalogološka publikacija o Brenoviću, muzejskim i drugim zbirkama Evrope. Program počinje u 19 časova. O knjizi će govoriti Aleksandar Marušić, direktor muzeja Rudničko-Takovskog kraja Gornji Milanovac. Posljednja sedmica Vaskršnjeg posta, strasna ili stradalna nedelja, uvodi u tajnu stradanja Gospodnjeg. U ovoj sedmici vernici bi trebalo da se potrude da oproste jedni drugima sve međusobne grehe i uvrede, jer uči i hrišćanstvo, ako oprostimo drugima i Hristos će oprostiti nama. Crkvenim tipikom od najstarijih vremena za ovu nedelju propisan je najstroži post na vodi. Jedu se samo hleb, soj i voće, a Veliki petak i Velika subota potpuno su bez hrane. Ulje i vino dozvoljeno samo na Veliki četvrtak, jer je toga dana ustanovljena sveta tajna pričešća. Iz sporta, pobedom nad ekipom Bukovca iz Bramorca rezultatom 1:0 u devetom kolu Jeseničke lige, fudbaleri Glibovačkog Glavaša su novi lideri na tabeli. Palanka je bila sigurna protiv Šumadi i Zazanje i pobedila sa 5:3, dok su Ratarci poraženi u Baničini rezultatom 2:1. I prognoza vremena. U Palanci sutra pretežno oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljevinom, maksimalna temperatura do 12 stepeni. U sredu nešto toplije, ali i dalje uz uslove za kišu i lokalne pljuskove sa grmljevinom. Maksimalna temperatura do 17 stepeni. U utorak uveče i sredu ujutru duvaće jaka košava. U četvrtak i petak znatno toplije, u četvrtak uz ređu pojavu lokalnih pljuskova sa grmljevinom. Maksimalna temperatura u četvrtak oko 25 stepeni, a u petak i do 26. Za vikend svežije uz temperature od 18 do 20 stepeni. Poštovani gledaoci, ovo su bile vesti televizije Jasenica. Hvala na pažnji.